Kremlj smatra da reči predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog o potrebi promjene minskog pregovaračkog formata za rešavanje situacije u Donbasu predstavljaju alarmantan signal. Koristim priliku da skrenem pažnju na intervju predsjednika Ukrajine Zelenskog za novine Financial Times. U ovom intervju predsjednik je govorio o potrebi promjene minskog formata, dodavanja drugih zemalja itd. To je još jedan alarmantan signal, rekao je portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov. Više puta smo govorili da je ovo veoma složena situacija. Ovo je još jednom demonstracija na najvišem nivou da Ukrajina želi da modifikuje minski proces, a on se ne može modifikovati, a da se na njega ne stavi tačka, dodao je portparol. Ranije ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski u intervju za Financial Times predložio promjenu minskih sporazuma i proširenje broja učesnika u pregovorima u normandijskom formatu, uključivanjem Sjedinjenih Američkih Država.